Dobrodošli u novo izdanje podcasta Bura. Ja sam Jurica Gudelj, sa mnom je danas u studiju gospodin Slaven Bevanda, vječnik Hrvatske republikanske stranke u gradskom vijeću grada Mostara. Slavene, dobrodošao. Dobro večer, lijep pozdrav vama i vašim gledateljima. Čestitam na mandatu u gradskom vijeću, naravno i izborni rezultat ukupno HRS-a. Evo dobili smo gradonačelnika Mostara ovog, ovih dana. Kako komentiraš cijeli izborni proces gradonačelnika. Bilo je tu svega vraćanja na početak izbornog procesa, javno glasovanje, tajno glasovanje. Kako si ti to sve doživio? Pa ja sam to od početka pratio i probao sam i mi vječnici iz HRS-a sugerirati da cijeli postupak i započne i završi sukladno statutu. Nažalost, na prvoj sjednici gradskog vijeća, kada je se pristupilo izboru gradonačelnika, Velika većina vječnika su podržali javno glasovanje koje je suprotno statutu i, nažalost, nakon prekida prve sjednice dobili smo pismo visokog predstavnika. Istim smo upozorni da moramo poštovati statut i provesti postupak tajnog glasovanja prilikom izbora gradonačelnika. Zašto se opće e, gradonačelnik bira tajno? Ja s jedne strane razumijem, ovaj, javnost je nekako tražila da se zna tko je za koga glasovao, pa onda da se zna tko je ta neka većina koja podržava gradonašnjelika i tako dalje. zašto je zapravo u Mostaru tajno glasovanje? Pa zato što je to propisano statutom još 2004. godine koje je nametno visoki predstavnik tada. One stranke koje žele da bude javno mogli su u proteklih 17 godina više puta promijeniti statut, uvesti da je javno glasovanje i taj postupak provesti sukladno statutu onako kako one žele. Ali taj statut je još uvijek na snazi koji, koji propisuje takav način izbora, odnosno putem tajnog glasovanja. Ovaj, javnost je registrirala ili je, da kažem, bar tako ispalo da si jedan od ljudi u gradskom vijeću koji zapravo vrlo dobro poznaje statut, poslovnik, procedure. Je li to u istinu tako? Jer malo smo vidjeli zbunjenost drugi, ne drugih vječnika, nego dobrog dijela vječnika, baš kad se tiče procedura. Pa gledajte meni nešto što je jasno napisano i već jednom verificirano strane visokog predstavnika 2009. kad isto poništen postupak javnog glasovanja nije dovodilo pitanje nikakvu dvojbu kako to, na koji način to treba provesti. E, zašto su pojedine političke stranke ili pojedini vječnici predlagali i insistirali isto meni, ja jednostavno ne mogu dati odgovor. Ja pokušavam samo čitati ono i tumačiti ono što piše u važećem statutu i važećem poslovniku koji je na kraju kraja donijelo to gradsko vijeće još 2005. godine. Na posljedku se kriteriji za odabir osobe uh kandidata za gradonačelnika, dakle kriteriji se sve samo na nacionalnost predložene osobe. E, što nam to govori zapravo i dalje u, i o Mostaru i o Bosni i Hercegovini? Pa gledajte, Mostar za razliku od ostalih sredina nema tu odredbu zakonsku da bira gradonačelnika neposredno kao i sve ostale jedince lokalne samoprave. Nažalost, ovaj put su izbori Mostaru bili izdvojeni od tih lokalnih izbora I deslo je se ono što je se desilo i na 2009. kada je biran bivši gradonačelnik Ljubo Bešlić, da je se kroz dugo, o, u dugom periodu u dugom periodu i tom postupku sva stvari su samo došle na pitanje nacionalnih. Vidjeli smo ovih dana, mogu slobodno nazvati, antihrvatsku histeriju Sarajevu gdje je u jednom momentu nikakav kriterij nije bio za gradonačelnika, osim što bi navodno to trebao biti neko iz takozvanog probosanskog bloka. Mada evo mi cijelo vrijeme nismo uspjeli razumjeti šta znači taj probosanski blok u Mostaru i, i te opcije koje su jednostavno samo, mislim, na, na ovaj način, u jutom periodu tom histerijom ponovo uzburkali odnose u gradu, mada mislim da su kandidati koji su na kraju krajeva bili u drugom krugu, gospodin Kordić i gospodin Guzin bili prilično korektni u svojim nastupima i svojim izjevama i na kraju krajeva i poslije završenog procesa pokazali su određenu izrelost i razinu i Evo, ja bih čestito još jedno. Zapravo se i Kordić i Guzin cijelo to vrijeme držali nekako po strani, nisu davali skoro nikakve izjave, a definitivno ne nikakve zapaljive izjave i možda bi bilo dobro da ostatak javnosti zapravo u, nauči neke manire ponašanja od njih dvojice, recimo Prva osoba koja je izašla za govornicu nakon izbora gospodina Kordića je bio gospodin Guzin koji je čestitao na izboru i možda bi možda bi se nekakve pouke mogle tu izvući. Pa naravno, to je ono što evo mi iz HRS-a se cijelo vrijeme našem programu zalažemo, to je neka, nekakva politika dogovora. Znači, mi moramo u ovome gradu i u svim drugim multijetničkim sredinama uh, do, doći na taj stupan, gdje ćemo imati stupan uvažavanja, gdje nam na kraju krajeva su potrebni takvi odnosi, takvi nastupi i takvi ljudi koji će na kraju krajeva, kad je završeno glasovanje koje je bilo potpuno fair i korektno, koji je kao gospodin Guzin izašao prvi za govornicu, čestitao dao vrlo primjerene, vrlo korektne izjave, tako i gospodin Korić se na kraju krajeva zahvalio i ono što je mene bilo drago da je na kraju smo svi mi vijećnici posle te sjednice otišli na jedan mali prijem gdje smo se podružili i porazgovarali šta i kako dalje. Misliš li da će biti tog poštovanja i međusobnog uvažavanja u ovom sazivu gradskog vijeća? Pa ja se nadam da hoće i pogotovo kad se otvore teme koje su bitne svim građanima, kao što su komunalne, građevinske i urbanističke teme koji su zapostavljene u ume gradu zbog nepostavljanja vijeća već 8, preko osam godina i na tim pitanjima ćemo znači, morati zajedno raditi na nekom boljitku i cijeloga grada. Ajde, idemo se malo osvrniti, malo pogledati širu sliku ovoga svega što je dovelo do izbora, odnosno što se događalo do izbora gradonačelnika i koji je evo dan kasnije. Znači, imali smo jednu malo podužu predizbornu kampanju, jer bilo je, ovaj, bilo je izvjesno da će se izbori u Mostaru dogoditi, svi politički subjekti su to znali i nezavisni neki kandidati su to znali, dakle to je bila izvjesna stvar i krenulo je se u nekakve predkampanje pa kasnije kampanju. Dakle, jednu godinu dana uh, svi su govorili samo o stvarnim problemima s kojima se stanovnici ovog grada susreću. Znači, to je, dominirala je komunalna djelatnost, odnosno odvoz smeća, depon je uborak, onda smo imali probleme sa urbanizmom, oni su bili u nekako u javnosti zelene površine, parkovi, neretva, kolektori i tako dalje. I onda smo došli tjedan dana pred izbore, I onda je se priča skroz obrnula. Sve ovo dotada što je bilo uh, govoreno, to je stavljeno po strani i još uvijek stoji po strani. Došao je ovaj nacionalni kriterij u prvi plan. Uh misliš li da će da će sad iz takve jedne situacije u kojoj se trenutno evo dok sjedimo i dok razgovaramo, dakle to je jedno ozračje u kojem je samo nacionalno bitno i ništa drugo, misliš li da će istoga se moći izaći lako? Jer sad jednom kad se krenulo s ovim, bojim se da onda to se ne protegne dalje kroz mjesece, kroz godinu. Pa vjerovatno znači to će trajati jedno vrijeme. To je nekakva moja pretpostavka, ali mi već sada i u narednim danima se moramo uhvatiti u koštac sa problemima i sa cijelim zastojem rada gradskog vijeća. Mi smo već idući dana imati sjednice kolegija, prvu sjednicu oko izbora odbora i povjerenstava da bi Gradsko vijeće moglo raditi u punom kapacitetu i usvajati i razmatrati sve one odluke od proračuna do odluke o legalizaciji, odluke o komunalnom redu, nove izborima novih članova nazornih odbora, javnih poduzeća kojima upravlja grad i kojima je vlasnik. Morat ćemo sjediti, morat ćemo razgovarati i morat ćemo nalaziti rješenja da donesemo najbolje odluke i zaberemo, nadam se, najbolje ljude koji će pokušati izvesti grad iz ovakvog stanja. Znači nažalost cijeli ta izborni proces je bio e, kontaminiran određenim pomernisto nezakonitim radnjama uh -huh. sa tim fiktivnim prijavljivanjima, sa pojavljivanjem od određenih ljudi naročito iz Sarajeva koji su konkretno ću reći Željka Komšića i Čeda Jovanovića koji su dali jedne određene <clears throat> određene izjave u samom finišu kampanje koji su to doveli do vrhuna. Tam, nama to nije trebalo. Cijelo vrijeme kampanja i debate na kojima sam i ja sudjelovao bile su fokusirane na ono lokalna pitanja u, koja su jeli, nužno da bi se riješilo stanje u ovome Pitanje te dekontaminacije, bojim se da će, da će ići sporo, odnosno ići će onoliko e, brzo ili sporo koliko određeni mediji koji sada pumpaju stanje oko nekih navodnih izdajnika u Mostaru, izdajemo u Mostaru, ne znam ko je koga izdao, prestanu sa tim djelovanjem. Teško je očekiva da će to prestati, odnosno, znaš šta, je, ja mislim da će to izaći iz fokusa i na taj način da će se primiriti, ali da, neće, da se neće taj problem otkloniti, on će i dalje biti tu, samo neće biti toliki fokus, nešto će drugo doći u fokus. Evo dolaze i sada izbori ovaj, u Srebrenici, bojkot se najavljaju u, Srebrenici, tako. Znači, politički neki ti problemi e, dolaze novi u fokus ja, te, tog dijela javnosti o kojem govoriš, ali je zapravo ovaj, operira se stalno po istim obrazcima. Znači, danas je to Mostar, sutra je Srebrenica, prek sutra će biti, ne znam, nešto treći. Ali uvijek je jedan te isti obrazac. Ako pogledamo to je problem onoga onog dijela koji je uređeni zakonodavstvom. Znači Mostar je na određen način specijalno tretiran. I Mostaru postoje određena specijalna pravila još od kraja rata, ta mi smo zaboravili da sta specijalna pravila trebala isto tako važiti u Travniku. Nažalost, odlukom visokog predstavnika pobresane su te odredbe Ustava Federacije kao i Ustava Srednje Bosanske Županije i Travnik je vraćen kao i sve druge u poziciju, kao i sve druge jedinice lokalne samouprave a Mostar je opet na određen način ostao specijalan, posebno tretiran ili tako dalje. I sada kada vi imate, imate situaciju da se sve moguće sarajevske političke stranke ili vrhovi to političkih stranaka uključuju u sam finiš kampanje grada Mostara i ili sada nakon u izbor gradonačelnika kao što je bilo konkretno sa tim predlozima rotirajućim mandatima o podjelama mandata iz o političkim dogovorima o podjelama mandata koji ne znam kako bi neko proveo uopće bez ikakve bez ikakve konkretne ideje razrađene u, u, tome kome je bila ona vidite da, da, da je to dovelo do jednog usijanja i da su određene političke stranke iz navodno lijevog političkog koncepta, se jednostavno na kraju svrstale u taj neki takozvani probosanski blok. Ja sam i na sjednicama kolegija govorio dok smo bili tamo van u pauzama da ja sam mogu razumijevati taj probosanski blok, blok i tu priču kao nešto što nekome koristi u kampanji, ali prilikom izbora gradonačelnika, prilikom trenutka da smo se nalazili u drugom krugu već, da je prvi krug održan, da bi neko predložio u gradu Mostaru podijelu mandata na po koliko, 18 mjeseci ili u, na 16 mjeseci bi je bila jedna potpuna ludost, odnosno besmjeseca koja ne zna gdje bi grad odvela u takvoj situaciji. Idemo uh, malo rekapitulirati, to vrlo dobro znaš. Uh, može li u Mostaru i jedna strana, uvjetno rečeno, govorimo u nacionalnim kategorijama, dominirati nad onom drugom s obzirom na to da imamo upravo ovaj specijalan režim u Mostaru koji spomeno minimalne, maksimalne kvote i tako dalje. Ajde idemo pobrojati šta to sve u Mostaru onemogućava dominaciju jednih na drugima pa da onda pokažemo zapravo da je cijela ova priča e, i svođenje nacional, e, kriterija za izbor gradonačelnika na nacionalnost da vidimo koliko je to zapravo jedna velika podvala svim stanovnicima ne samo Mostara. Pa pogledajte, ljudi nisu informirani da Mostar ima odredbe kako o tim minimalnim ili maksimalnim kvotama, gdje nije da narod ne može imati bez obzira na izborni rezultat većinu. Znači maksimalna je kvota 15 od 35. Nadalje, postoji specifičan izbor putem gradskih područja, dijela gradskih vječnika, gdje je već unaprijed zadano da sa određenih područja, šest područja gradom Mostaru, će se izabrati dio vječnika koji se biraju sa gradskih područja. U gradu Mostaru postoji zašta vitalnog interesa kao na nivou federacije. Znači svaki klub svakog naroda može pokrenuti pitanje vitalnog interesa. U Mostaru, ako pogledamo izborni rezultat, sve bitne odluke se donose po statutu, počeo od proračuna, urbanističkih planova, izmjene naziva ulica i niz drugih pitanja, donose se dvotrećinskom većinom. Tu dvotrećinsku većinu niti mogu imati Hrvati, niti mogu imati Bošnjaci. Samostalno. Samostalno, naravno. Znači, znači, u gradu Mostaru je nužan, da, da bi on funkcionirao, nužan je dogovor. Nužan je dogovor. I nužan je i kompromis i nužno je nalaženje svi ti kompromisa da bi se sve te odluke usvojile, da bi se brzo djelovalo. Nadalje, u gradu Mostaru je gradska uprava popunjena, ja mislim, jedino u Bosni i Hercegovini prema rezultatima popisa iz 1991. U gradu Mostaru se zna da, da su... Ako je gradonačalni Hrvat, predsjednik vijeća je Bošnjak, podijeljeni su šefovi odjela svi gradski službi ravnomjerno pravobranitelj je glavni pravobranitelj grada je bošnjak i tako ni funkcija koje su kojima je kojima je potpuno potpuno zadovoljena ta nacionalna ra, ara, ara, ravnopravnost. ispričavam se Zapravo mi ovdje u Mostaru imamo jednu vrlo dobru operacionalizaciju i načela konstitu, konstitutivnosti naroda i zapravo konsociacijski model upravljanja gradom, gdje jedni bez drugih ne mogu sko, gotovo ništa samostalno uraditi, ako ja dobro razumijevam. Pa naravno, znači jedini princip konsociacije u potpunosti je primijenjen u Mostaru. I u Mostaru su potpuno zaštićeni interesi konstitutivnih naroda i niti jedan narod ne može biti preglasan u tom nekakvom, u tom nekoj, odnosno i čak kad bi ima većinu gdje ne treba dvotrička većina, druga pripadnici konstitutivnog naroda, ako smatraju da se povrježuje njihovo pravo, mogu se obratiti u stavnom sudu. Praktično u Mostaru imamo i dom naroda, kroz klubove naroda imamo praktično dom naroda u gradu. Ovo. Ovaj, govorimo o ovoj dvotrećinskoj većini, evo vrlo brzo će ona trebati se iskazati da. u ovome novo izabranom uh, gradskom vijeću naravno na, na pitanju usvajanja gradskog proračuna. E, što misliš, tko će tu većinu tvoriti? Pa po rezultatima izbora, znači praktično HDZ ima više od jedne trećine, HDZ BiH, uh -huh. od sve njihov klub, znači bez HDZ u ovom trenutku se ne mogu donijeti nikakve dvotećinske odluke. Ako gledamo rezultate izbora drugih političkih stranaka, znači najbliže za formiranje toga dijela kod donošenja takvih odluka koje zahtijevaju takvu kvalificiranu većinu je koalicija okupljena oko SDA, koja je također ima odgovarajući broj vjesnika, mislim sada 11, zajedno sa HDZ-om oni imaju dvotrećinsku većinu da promijene statut, da realiziraju svoj politički dogovor koji su potpisali u američkom veleposlanstvu, da usvoje statut, da usvoje sve planove, proračun, znači oni mogu brzo i efikasno funkcionirati i donijeti promjene u ovome gradu. Činjenica je bila, uh, nažalost, to ne dobiva nek, neki vel, značajni prostor u javnosti, ali činjenica je bila da je HDZ odma zapravo u izbornoj noći da je nudio koaliciju SDA, da je nudio da, da odnosno, da koaliciju okupljeno je oko SDA, dakle da se stvori odma na početku jedna dvotrećinska većina, da se tako izabere gradonačelnik, Nažalost, s moje točke gledišta, nažalost, to je odbijeno, jer da je se prihvatilo, onda bismo izbjegli svo ovo kontaminaciju ovu nacionalnim, nacionalnim pitanjem koji smo vidjeli evo u ova neka dva tjedna. A, bilo bi potpuno se slažen s vama, to je bilo najbolje, najbolje rešenje, na kraju to je i nužnost i, i to je... I se, to će se i dogoditi. To će se naravno dogoditi na, prvoj, na prvim narednim sjednicama, ali očigledno je određenim političkim strankama ili političkim centrima treba određeni teatar ponovo u gradu Mostaru, treba je nepotrebno uzburkavanje nacionalnih odnosa. Da li su neke političke stranke kroz rušenje drugih političkih stranaka i njihvih kandidata ostvarivali ne samo u Mostaru ciljeve, nego i neke druge ciljeve na nivou BiH kroz razbijanje BiH bloka ili kroz njihov raspad, to ćemo vidjeti u narednom periodu. Ali mislim da je tu u Mostar bio jedna nepotrebna žrtva, jedna nepotrebna pozornica gdje su nepotrebno dignute nacionalne tenzije. Mostar je skoro neprestano se, ono, ne da mu se da postane jednostavno sredina lokalne samouprave kao i sve ostale što su u zemlji, nego ga se stalno nekako diže u, nekakav poseban status. Od Mostara se stalno godinama, jeli, od rata do danas, pravi se nekakva posebna priča, pravi se grad, slučaj pod navodnicima rečeno. Uh, zašto se to zapravo sve radi prema tvojem mišljenju? Pa, teško je to reći. Znači, nekada davno, kad, su, kad je visoki predstavnik nametao i statut grada Mostara, prethodno odredbe, nove odredbe Ustava Federacije, to je Wolfgang Petrić prvo uradio, kasnije je statut Mostara donio pet dijaždaun, uh, Mostar je jedino izdvojen tada u federaciji. Znači, imali smo te odredbe u Travniku, koje nisu, nažalost, krivnjom HDZ-a, moram reći, implementirani od razdoblja, od razdoblja Vošeknovskog sporazuma pa do 2002. Znači, u Travniku nisu implementirane te odredbe, jer je Travnik nije trebao biti uređen na način kao Mostar, nego na načelima. Uh -huh. Na načelima. Znači, ta načela su podrazumijevala načela pariteta, načela konsensus, konsensusa, na, načela nacionalne ravnopravnosti. To su bila temeljna načela za sjedište e, županija sa posebnim režimom prema Ustavu federacije. Nažalost, e, ili ja mislim, odnosno ja sam tog mišljenja, kad bi Mostar prestao imati te specijalne odredbe, da bi se on puno lakše razvijao. Odnosno, mislim da bi se odnosi u cijeloj federaciji relaksirali kad bi, kad bi te dobre stvari u Mostaru koje netko zadržao ako misli da su dobre, primijenili i na druge multijetničke sredine u, Bosni, u federaciji i kasnije u Bosni i Hercegovini. Ne znam zašto Travnik ne, bo, ne bi imao ta dobra pravila kao što ima Mostar, ako i učinimo i napravimo dobrima, pa danas sutra i Srebrenica i, i, i bilo koje drugo mjesto koje, koje ima kriterije Evo Zato. vidiš kako bi bilo puno jednostavnije recimo da se gradonačelnik bira izravno na, na izborima, da su ga građani odabrali. Što bi smo sve izbjegli? Evo sad smo vidjeli zadnjih dana zapravo, ja bih rekao, vrlo ružne neke stvari i nekakva prisjećanja na nekakva prošla vremena koja bi zaista trebalo zaboraviti. Da, smo, da su građani Odabrali gradonačelnika, dakle, sad mi, bi, sad smo mi razgovarali o sasvim nekim drugim temama. Naravno, mi ovo. bi u izbornoj noći znali tko je ta osoba, kao i svim drugim jedinicama lokalne samuprave. Formirana bi bila odgovarajuća većina u vijeću, koja bi podržavala ili ne bi podržavala toga načelnika, odnosno gradonačelnika i njegove projekte, i život bi krenuo sasvim drugim tijekom nego ovdje kod nas. Mi smo ovdje došli na neku pozornicu da nas je ne samo cijela država, nego cijela i regija je pratila taj proces izbora gradonačelnika u gradu Mostaru, što ja smatram da je potpuno nepotrebno. Bilo kako bilo, gradonačelnik je izabran, tako kako je izabran, podržao ga je i HRS. E, HRS je bio gradio kampanju e, kao žesto kao opozicija zapravo HDZ-u. Na kraju glasovali ste za njihovog gradonačelnika. Zašto? Pa gledajte, znači cijeli razvoj događaja nakon okončanja izbornog procesa i prve sjednice vijeća na koje smo mi bili suzdržani, na kojim smo upozoravali čak na ne, nezakonitosti ne, ne koje je prihvatio HDZ, e, mi jednostavno sa tri mandata nismo imali kapacitet da predložimo svog gradonačelnika. Mi smo se opredijelili za gospodina Kordića nakon provedenih konzultacija sa njim, nakon potpisanog sporazuma da prihvata da u svoj program uvrsti određene ideje koje smo imali mi u kampanji. Mislimo da su to dobre ideje i dobra rješenja za boljitak svih građana u ovome gradu. Na kraju krajeva nitko drugi nije nama ni došao na konzultacije iz drugih političkih stranaka. Gospodin Kordić je se e, kontaktirao nas, je posjetio je naš sjedište stranke, održao sastanak sa našim članom biračkog odbora i mi smo nakon taga donijeli odluku da ćemo podržati gospodina Korića. Dijelom je uticala i potpuna antihrvatska histerija koja je se desila proteklih dana, pa ne znam da je možda, ne, ne da itko očekivao da ćemo i podržati kandidata SDA ili, neko, ili, ili SDP, a nakon svega ovoga što je se desilo proteklih dana. Svjestan si unatoč svemu tomu da će uh, dio javnosti sada označiti HRS kao nekakvog satelita HDZ-a. Pa dio, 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 dio ljudi vjerovatno će na takav način razmišljati. Mi smo kao zreli ljudi preuzeli odgovornost za svoje odluke i prema vlastitom članstvu i prema vlastitim biračima i odlučili smo se podržati gospodina Kodića i odlučili smo da riješimo agoniju u ovome trenutku u, u, u gradu Mostaru i upravljanju gradu i na kraju kreva uvažili smo činjenicu da je gospodin Kodić bio nositelj liste i da je osobno ima najviše preferencijalnih glasova. Također mogu reći da nam je olakšanje bilo što je gospodin Kodić bio kandidat bez nekih repova u političkoj prošlosti ili u upravljanju nekim, nekim centrima ili resursima, odnosno nije bio dio, dio te HDZ-ove bivše garniture. Znači li to da, ćete, da će HRS sa HDZ-om uh, činiti nekakvu većinu, jel bit će dosta tu situacija kad neće biti potrebna dvotrećinska, kad će prosta većina prisutnih vječnika donositi odluke? Kako će se, zanima me kako će se HRS zapravo tu ponašati, hoće li, jeli, hoće li to biti pregovori od sjednice do sjednice ili ćete činiti nekakav politički blok? Mi nećemo sa HDZ-om činiti nikakav politički blok, Ono što je dužnost HRS-a i obaveza jeste da na pojedinim pitanjima koje se tiču nacionalnih, eventualnih nacionalnih pitanja u Gradu Mostaru da djeluju kroz klub Hrvatskog naroda i mi ćemo kroz taj klub zajedno djelovati sa HDZ-om i sa kolegicom Boško Ončavar koja je dio toga kluba, djelovati u svim onim pitanjima koje su nacionalna pitanja. U svim drugim pitanjima HRS će djelovati potpuno samostalno, nudiće će svoje prijedloge, da budemo otvoreni, podržat ćemo svačiji dobar prijedlog nećemo biti ne, netko ko želi biti neka samo oporba, želimo biti konstruktivna oporba, želimo ponuti određena rješenja, vidjet ćemo, u prvom na, narednom periodu da li će, da li će gospodin Kordić uh, realizirati ono što, što je prihvatio od strane nas, odnosno najveći dio je to i njegovog programa, da budemo najiskreniji, to je pitanje transparentnosti, revizije rada gra, gradske uprave i gradskih poduzeća, reorganizacije gradske uprave, promjene nekih rukovodećih djelatnika koji su već rukovodeći službenici 17 godina, mislimo 2004. godine. Ovaj, Biće tu zapravo dosta zanimljivo jer svaka od stranaka koje sudjeluju u radu gradskog vijeća ima neke projekte koji su zapravo ono jedan kroz jedan dobri projekti, dobri prijedlozi. Dakle i PMP na svojoj lokalnoj razini, pa evo i BH blok i SDA ima svoje ovaj stvari koje interesiraju, koje uopće nisu loše za provesti, a svi se slažu oko ovih ključnih stvari. mene sad baš jedva čekam kad će to doći na, na dnevni red, recimo da se razgovara o komunalnoj djelatnosti, pa da vidimo ovaj, tko će zapravo biti protiv tu. tu možda će biti moguće da doslovno svi vijećnici podrže nešto, neka rješenja. Pa, pitanje komunalno, pitanje komunalne djelatnosti u gradu će dobra rješenja podržati svaki vijećnik. Svi mi kao građani smo nezadovoljni ovim stanjem, Znači, grad je vjerovatno u svojoj povijesti na jednoj najnižoj razini u pogledu održavanja gradske i komunalne infrastrukture. Nažalost, puno je tu uzroka. Moramo biti realni da, da određena gradska poduzeća su u stečaju ili su pred stečajem, da je to jedno pitanje i pravno nesređeno, da nemaju nadzorne odbore zakonito imenovane, da je upravama istekao mandat jer nije bilo gradskog vijeća. Istodobno, cijelo to vrijeme i, i, od, i drugi odgovarajuće službe su radili. I služba inspekcijskih poslova, naravno, nije radila. Mi mislimo da u masovnim slučajima nije radila. Sjedoci smo nekih dešavanja u gradu koja su ono potpuno, potpuno izašla iz svakih normalnih okvira, tako da, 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 je, da će se vrlo brzo vidjeti suradnja ili nesuradnja svih političkih stranaka na rješavanju upravo hitnih gorućih problema. To će biti pitanje komunale, pitanje imen, imenovana članova nadzornih odbora, novih uprava tih poduzeća, jer je vrijeme, jer je vrijeme da se tu imenuju ne samo ljudi koji su sposobni i koji znaju riješiti te probleme, nego i da se transparentno ne samo upravlja gradskom upravom i gradskim proračunom, nego i proračunima tih poduzeća da ta, ta poduzeća bila godinama bez bez nadzora uh, Ljubo Bešlić bivši gradon, sada već biš, ču Ljubo Bešlić bivši gradnačel kako neobično reče. Potpuno <laughs> on je to uporno govorio da on nema nikakav nadzor nad uh, javnim gradskim poduzećima, uh, da kako nema gradskog vijeća, da tu on on je tako tvrdio, sad je li to istina nije li? Vjerujem da jest, da on zapravo nema pristup tim firmama. Dijelimično je gospodin Bešlić bio pravo, dijelimično ne. Znači, Gradsko vijeće sukladno odluci upravljanja javnim poduzećima je imenovalo te ljude u nadzorne, upravne odbore. Ali Gradsko vijeće, konkretno grada Mostara, je dvije, do 2012. u nekim poduzećima nije niti imenovalo bilo člana. Znači e, nisu sproveli određene odluke, nisu spostavili u potpunost neka nova poduzeća ako su to željeli i mi smo danas stavljaci toga da su dva gradska poduzeća iz oblasti komunalne djelosti već u stečaju, određena druga su vjerovatno u teškim materialnim situacijama i mi kasnimo negdje od 2016 otkad je donošen novi zakon o komunalnim djelatnostima, da se usklade sve gradske odluke sa županijskim zakonom, da bi mogli uvesti neke dodatne promjene i upravljanje tim poduzećima, eventualno osnivanju novih, spajanju, već, već šta bude najbolji izbor i najbolja odluka. Znači nije problem imati i jedno komunalno poduzeće i nije problem imati pet ili tri, zavisno od njihove djelatnosti, ako one funkcioniraju na jasan i transparentan način. Možda će, Iako i vode najkvalitetniji ljudi, da, sposobni menadžer. Možda će kroz rješavanje tih problema zapravo se pokazati koliko je ova, koliko je kriterij nacionalnosti, bezvezan kriterij za izbor gradonačelnika, na način na koji je to sada ovaj put rađeno, gdje je zapravo ono, posljedica svega toga je ova hajka koju imamo na gospođe Baraliju i gospođu Čavar, dakle, koja je ono, izašla iz svih svih ono prihvatljivih okvira i imalo uljudnog i normalnog ponašanja. Dakle, možda se pokaže kad se krene to sve rešavati, pa kad se vidi na terenu da to nešto ipak i funkcionira, pa ono jednostavno da, da, i da se građanima i politikama dokaže i pokaže da zapravo ne da se može, nego da se mora na drugačiji način rezonirati. Pa, gledajte, stvari su po mom mišljenju vrlo jednostavne znači najboljih, a, ako se izaberu najbolji menadžeri da vode ta poduzeća i sve druge gradske ustanove, ne govorim samo o komunalnim poduzećima, a tu i niz drugih gradskih ustanova, te će stvari donijeti rezultat. Znači, odgovorni ljudi sa odgovornim upravljanjem tih poduzećima i sa javnim sredstvima će pokazati građanima da nije bitno da li to poduzeće vodi Hrvat ili Bošnjak ili Srbin ili ostali, bitno je da ga vodi kvalitetno i da građan ima kvalitetnu uslugu. Ja moram reći da neka poduzeća čak i nisu mogla vršiti kvalitetnu uslugu. Vjerovatno nisu mogla. Zato što nisu njihova, njihovi akti, statuti, imenovani nazorni odbori, u nizu problema su bili. Naravno, to nikoga ne oslobađa odgovornosti za eventualnu nezakonitost ali ni ispitanja koje u, u, koje u gradu Mostaru stoje ne stoje samo od nepostojanja vijeća, nego stoje zbog toga što nisu riješene u periodu od 2004. Do, do 2012. Vjeruješ li da će Mario Korić uspjeti to sve iznijeti? Pa ja bi volio da on to uradi, da budem najiskreniji. Je, li, je li ga poznaješ privatno? Kakvim ste pa, poznajemo, poznajemo se privatno, ne baš tako dugo i ne baš tako mnogo, kako bi rekao, ili nismo nešto posebno povezani. Ja u Mariju Kodis sam čuo da on je na jedan solidan i dobar način vodio Mostarski dom zdravlja, da ga je solidno vodio u koroni i ja se nadam da će on tako voditi i grad. Temeljno pitanje i Mariju Kordiću je svima izbor suradnika koje će izabrati, odnosno on, on, onoliki broj koliko može izabrati i da eventualno sa tim suradnicima koji će biti njegova krila ili bokovi, kako neko kaže, da pokrene u svim, u svim segmentima gradske uprave, da pokrene odgovarajuće promjene, one će biti od reorganizacije gradske uprave, nužne informatizacije, transparentnosti. Znači mi moramo imati transparentan proračun. To jednostavno svaki građani mora vidjeti. To danas imaju mali gradovi u okruženju kao što je Vrgorac, kao što je, ne znamo, Hrvatsko je Bjelovar i tako dalje. Znači zašto građani jednostavno ne bi mogli vidjeti trošenje svakog, svake, svake svoje marke koji su na kraju kraju platili u taj proračun? Sjedeći tu ovaj, u stolici u kojoj si ti sada, kad je gostovao u podcastu Bura, on je kazao da da ono što njega e, najviše zanima je reforma zapravo gradske uprave. Znači njega zanima da stvarno gradska uprava postane servis građanima, smatra da sad to nije slučaj i misli da će to biti e, jedan od njegovih e, glavnih zadataka, naravno, uz ove sve opće poznate poput komunalne djelatnosti, to to se zapravo podrazumijeva. E, ja mislim ako bi on uspio u tome barem pola od onoga što planira, da će imati zapravo jedan solidno uspješan mandat. Za reformu gradske uprave njemu će upravo trebati odgovarajuća većina, odnosno i dvotečinska većina HDZ i SDA. Mi danas u gradskoj upravi, ja mogu slobodno reći, imamo i jako kvalitetnih ljudi koji jako kvalitetno i odgovorno izrašavaju svoje poslove, ali imamo isto tako jedan dio ljudi koji to ne radi. I dio tih ljudi je i imenovan prije možda 17 godina u tu novu gradsku upravu tada poslije toga pežda onoga novoga statute i ujedinjenja grada i mislim da je mjerljivo svakom službeniku na njegovoj funkciji i na njegovom, ili na njegovom mjestu da je mjerljiv njegov rad u proteklih 17 godina u svakom resoru počeo od bilo ko, bil počeo od odjela urbanizma, počeo od službe inspekcijskih poslova, odjela komunalnih poslova. Znači svaki službenik e, u, u okviru svog dijelokruga rada mo, može se valorizirati njegov dosadašnji učinak. Da, ima to, on je govorio ono, provješćemo certificiranje. Ovaj, nije u podcastu mi to govorio, nego mi je govorio na nekim drugim mjestima, provješćemo fino certificiranje, pa ćemo onda kroz taj proces sve to uspjeti dovesti ovaj u red. Ja ga podržavam, nek ovaj nek radi. Ali idemo ovaj malo još ostale ove stvari, dakle proći kroz neke glavne teme ovdje koje koje opterećuju stanovnike Mostara već najmanje 10 godina. Uborak, komunalna djelatnost, urbanizam. Šta će tu HRS zagovarati? Pitanje uborka je, evo, i tekom cijele kampanje i, i jedno duže vrijeme u gradu Mostaru jedno otvoreno pitanje koje je toliko složeno da sam ja recimo konkretno gospodinu Kordiću i drugim vječnicima kad smo sjedili na toj večeri poslije njegovog izbora rekao da to pitanje zahtjeva jednu, jednu posebnu izvanrednu sjednicu gradskog vijeća. Da bi se prvo raspravilo to pitanje i svi građani upoznali sa stanjem na uboru. To zahtjeva da sve službe gradske dostave sve validne informacije o stanju na području uborka i na širem području. Građani kod nas ne znaju da dio objekata na uborku je bespravno izgrađen. Dio stambenih objekata, ja imam informacije, nije, ne mogu i potvrditi da je čak i legaliziran na pojedinim područjima gdje ne bi, biti, ne, ne bi smio nikako biti legaliziran u nekom prije periodu. Mi danas imamo situaciju da u okolici živi jedan znatan broj ljudi kojima je vjerovatno da je tog stanja na uborku ugrožena, ugrožen život. Jeli? U tom dijeli grad se mora, o, mora krenuti u rješavanje tog pitanja, ali grad prije toga mora utvrditi pravo stanje i utvrditi odgovornost pojedinih ljudi koji su upravljali tim resursima. Ne zaboravimo da mi svi, građani smo u tom periodu plaćali jednu dodatnu ekološku taksu za područje gradskog područja Sjever, to je područje gdje se uborak nalazi, to je bilo pet maraka obračun u svakoj toni smeća koji je vožen i ja bi zaista volio jednu analizu proteklih od donošenja te odluke koja je, mislim, donošena prije 10-12 godina, da vidimo kolika sredsta su prikupljena za ekološke namjene u tom području i gdje su ta sredsta utrošena to su bila sredstva posebne namjene i koja su morala biti uložena na ekološke projekte na području gradskog područja Sjever, gdje se uborak nalazi. A mi nismo vidjeli nikakve ekološke projekte. Ja uporno i stalno tvrdim znači, da ima dio sredstava koji još uvijek nije naplaćen, to znam, da određena poduzeća koja su upala u probleme u stečaju ili, ili, ili druga poduzeća i možda i kasnije se MT, to, to je najmanji problem, ali to već dugo traje i ta sva sredstva su na određen način e, Moramo, moramo, ih, moramo, moramo vidjeti kako su uložene, odnosno ili nisu uložene i gdje su ta sredstva. Ovaj, imamo tu još e probleme sa nelegalnom gradnjom, imamo zapuštene zelene površine po gradu. To je ono što vidimo ono golim okom dok šetamo gradom, vidimo na skoro svakom koraku nekakvu zapuštenost, opću zapuštenost grada koja onda odaje jednu, jednu zapravo vrlo ružnu sliku uh, o nama kao stanovnicima. Kako bi, kako bi se to moglo sve potaknuti, da se to sve, ono, narodski rečeno, da se to malo zategne? Pogledajte, gledajte, mogu prvo jednu anegdotu, imao sam jednog gosta iz Zagreba, iz Zagrebu, iz Zagrebu, on je zadranjen, ali je u Zagrebu trenutno živi, on je bio, kad je bio mu ovdje par dana i kad smo družili se, izlazili, sjedili, on je rekao, nisam vidio grada, iznadio se kako je Mostar ima lijepo uređene lokale, kako su toaleti u tim lokalima, restoranima, perfektno čisti, kao u, u najboljim evropskim gradovima, ali nisam, kaže, kad vidio prljavije grade. To je slika koju mi odašiljamo i nažalost mi smo se navikli, navikli na takvo stanje, ja bih slobodno rekao, zapuštenosti u samom gradu. Dio toga je jedan veliki problem, je bespravna gradnja koja ovdje traje od, praktično od, od prije rata još. Ja ne, ja ne bih samo rekao da je to samo pitanje rata, posle rata. Znači, mi Mostar imao Mostar ima problem bespravne gradnje i prije rata u pojedinim zonama, u pojedinim zonama i prigradskim naseljima i mi, o, mi smo dužni vrlo brzo kao gradsko vijeće sukladno županijskom zakonu o građenju donijeti odluku o legalizaciji u gradu Mostaru, odnosno odluku o uvjetima legalizacije. Mi smo sada u jednom roku i mi trebamo donijeti odluku kojom ćemo utvrditi uvjete za legalizaciju objekata u gradu. Uh, druge općine su već to donijele 2015. 2016. kao što je Čitlu, Konjic, Čapljina i te, ta su pitanja počela rješavati. Da bi se mi jednom konačno stali u kraj, to je izgradnji, uh, mi bi, mi bi znači jednostavno snažnom službom za inspekcijski posla jednostavno trebali spriječiti ljuba bespravnu izgradnju i onda bi kroz usvajanje te odluke i odgovarajućih planova u gradu mogli utvrditi što se može legalizirati, što je dopušteno se legalizirati, što se ne može legalizirati, ali jednostavno taj trend bespravne gradnje mora biti prekinut snažnim djelovanjem službe za inspekcijske poslove, nju treba dodatno osnažiti i jednostavno ovo je kao će tek tada prestati. To su neke vrlo teške odluke, nepopularne za donositi bilo koje vlasti, jer proizvode jako velike otpore. Meni je to razumljivo. Čovjek jednom ako je nešto sagradio... Njemu je moj teško prihvatiti možda sad to da treba srušiti. Ja to razumljivom je, bez obzira što je on i znao da gradi nelegalno, bez obzira na sve to. I dalje e, taj čovjek, ta osoba će sigurno pružati veliki otpor da mu se to ne sruši. Potpuno se to slažem s vama i to je pitanje koje traje, koje traje pa konkretno na Balkanu već nekih 70, od, od odlaska austro je problem bespravne gradnje to možemo, možemo slobodno reći. Znači ja sam negdje čitao da je Sarajevo od 67. imalo je da 10 odluka o legalizaciji. Kad su to pokušavao da riješ, pa da kažu ono šta je dosad, mm -hmm. dosad je, ali jednostavno vi ne možete, ako ne sprečite dalju gradnju, vi jednostavno nećete nikad riješiti pitanje bespravne gradnje. Znači dalja bespravna gradnja mora biti sprečena i mi moramo, moramo pokazati, pokazati jedno pitanje da, da vidimo što možemo legalizirati, moramo tu jednostavno uvažiti i status ljudi, siromaštvo, koje su bile potrebe da to ljudi tada bespravno grade, ali nažalost jedan dio objekata mi ne možemo legalizirati jer se objekti nalaze na određenim koridorima, vjerovatno nećemo nikada moći legalizirati objekte ako se ako istina da se oni nalaze u neposrednoj blizini uvorka, zašto i nećemo moći legalizirati? U slučaju legalizacije za bilo kakve štetne posljedice koje bi imali ti ljudi, grad bi u buduće plaćao svaku štetu. Imamo situacije da imamo po gradu izgrađene bespravne objekte, možda i nekim koridorima kojima prolaze koridori struje, vode ili il, jednostavno te stvari, jednostavno neke stvari neće biti moguće legalizirati. A što ćete sve trebati ovaj, ono, iskomunicirati stanovnicima, bit će tu to ono što bi se reklo dosta, dosta veselo. Pa ja mislim, ja, ja mislim da, je, da smo mi zaboravili da je na zadnjoj sjednici gradskog vijeća da je doneseno dosta planova. Je. Jednom zajedničkom velikom odlukom, da je u tim planovima su bili predriđeni e, planovi demolicije, odnosno planovi i legalizacije što se može legalizirati i planovi demolicije ono što se nikako ne može legalizirati. Treba sada provesti reviziju šta je od tih planova, šta je od toga svega provedeno u ovih devet godina. Znači i to zahtjeva jednu određenu posebnu reviziju, ali jednostavno mi moramo i ono što bi, što bi legalizirali, razmišljati o načinu na koji način ćemo olakšati građanima tu legalizaciju, da im omogućimo da oni legaliziraju svoje objekte, da postanu vlasnici tih objekata, da oni se mogu upisati u zemljište knjige, da mogu raspolagati s njima. Prema sadašnjim cijenama to jako košta i ogroman broj građana neće imati sredstva da to odjednom plati i mi moramo moramo razmisliti da li da li da li kroz poštujući sva zakonska rješenja možemo omogućiti da građani to da građani to prate jedan određeni broj rata njima prihvatljivim da se to pitanje uredi a da grad bude pošt, pot, potpuno zaštićen zato što će taj taj dug ili taj dug odnosno po po dug prema gradu za, za legalizaciju biti biti zabilježen u tim zemljišnim knjigama vidiš samo smo zagrebali malo površinu ovaj problema a kako su odma isplivale tako krupne i sve obuhvatne zapravo stvari dakle s čim će se ovo sve gradsko vijeće suočavati a vidjeli smo je prvo što je što me ono zapravo me blago iritira što se sve svelo na, na nacionalni kriterij izbora gradonačelnika, a ovi problemi o kojima sada razgovaramo nisu ni spomenuti, ni se o njima misli, a čekaju zapravo gradsko vijeće. Ekstra, ekstra krupne stvari. HRS je zainteresiran za rješavanje pitanja sportske dvorane, rješavanje ovaj izgradnje katedrale, što se tu što zapravo tu očekujete? Znam da ne možeš sada mi reći to ćemo ovako i ovako jer ne ovisi samo od vas, ali zapravo što očekujete? Pa mislim da grad i gradska uprava se konačno treba uhvatiti u, u košta s tim problema. Znači mi ovdje imamo situaciju da su ti objekti započeti, da su oni započeti sukladno odlukama prethodnih općina, da kažemo prije 25 godina i jednostavno ti objekti stoje, do sad uložena sredstva propadaju, jednostavno pitanje pitanje tih velikih objekata se mora riješiti. U suprotnom, sva, sva ta pitanja će kasnije dovesti, dovesti do, do određenih postupaka u kojima grad može pretrpiti štetu. Prema ulagačima, prema investitorima. Nedopustivo je da grad Mostar kao središte Hercegovine nije u stanju riješiti pitanje dvorane koja je započeta gradnja, mislim, negdje 87. ili 88. godine koji su to projekti. Vi danas slušate ljude nakon 30 godina, poslije se pitanje da li joj je više mjesto tu u toj dvorani. Toliko je se promijeno život, okolnosti u gradu ili neka druga pitanja, da sada ljudi i nakon, ne znam, uloženih ogromnih sredstava u ponovnu iskope, gradnju tih ogromnih podruma, jednostavno ljudi pitaju, pitaju se da li je to, da li je to sada mjesto više i kako tu. Niko ne pita koliko novca je uloženo od strane građana iz kreditnih srstava koji su opet vraćena ili, ili, ili vraćamo. Znači, to je jednostavno nedopustilo. Ne Mi hoćemo da se jedne, sva ta pitanja, ne kažemo da se ona mogu riješiti u gradskog vijeća, sva ta pitanja, ali moraju se početi rešavati. I moramo, moramo svi znati šta će biti s tim, ne samo tim, nego ni iz drugih projekata stoji u gradu, jednostavno se mora, to je, vidimo se, jedno smo sada proširenja proširenja u Ante Starčevića kod Županijskog suda i vlade ulice. Znači jednostavno se rekonstruira i proširuje dio ulice bez, bez, ikakve, bez ikakve namjene kako će se riješ pitanje stare željezničke stanice, da li će tu moći biti cesta u četiri traka, kad, kad će se to riješiti sam Bog zna. Ni, to, to je, tu su svi zainteresirani. Vlasnici susjednih objekata, vlasnici, građani, ljudi koji tu dolaze na posao, vlasnici, vlasnici zemljišta u, u pa, Mislim, okruženje. vozimo se tu ono, svakodnevno, ovaj, samo je ovo sad, dosad što je urađeno, kud se voziš, ono, čudi me da ne, do, ne dolazi do nekih ono, prometnih nesreća. Gledajte, u, u, ulica koja se gradi počinje nigdje i završava nigdje. Napola nigdje. Znači, opet završava nigdje. I opet nemamo nikakvo rješenje i čak će ta takva rješenja, pol, to su biti pola rješenja, ponovo ugrožavati sigurnost i prometa i pješaka. Naravno. I ponovo će se sve morat raditi. A ne vjerovatno, znam da li će se morat sve ponovo raditi, ali, ali, ali vjerovatno dobar dio toga. Osnivač se Hrvatske republikanske stranke, kad je to već sve startalo, bio si jedan tu od, od ključnih ljudi kad se pokretala stranka, Cilj vam je mijenjati hrvatsku politiku i ukupnu politiku u Bosni i Hercegovini. Trenutno imate neki status druge, treće stranke hrvatske u Bosni i Hercegovini. Kakva je danas hrvatska oporba u BiH? Tko je ta oporba? Pa mi znamo da smo mi oporba. <laughs> Onaj, pa postoji još drugi niz političkih stranaka koji su zastupljeni općinskim vijećima određene stranke imaju određeni pad vidimo se u pojedinim sredinama formirale također nove političke stranke pogotovo u Hrvatsko-Bosanskoj županiji da gore imamo različite subjekte koji su ušli u, u općinska vijeća Tomislavog imali smo pobjednike pa to je dio bivših pripadnika HDZ-a koji su nezadovoljni stanjem napustili. Imamo još uvijek 90-ku u pojedinim područjima gdje je osvojila vlast, tako da je ta oporba šarovita, šarolika. Misliš li da evo, HRS iz oporbe da može utjecati na HDZ? Pa mislim da može svatko svojim konstruktivnim, oporbenim, korektnim radom utjecati na promjenu u svojoj sredini bez obzira ili pripadnih HRS-a ili bilo koga drugog. Ono što je naše opredeljenje, u ovom trenutku da mi imamo određene zacitane stavove, njih već provodimo tamo gdje smo prisutni i u županijama ili u općinama, odnosno gradskim vijećima i mi ćemo na tome istrajavati i evo to nam cijelo vrijeme donosi jedan, jedno proširenje i dodatni, dodatno osnaživanje unutar stranke, tako da jednom narednom razdoblju O, posle kontakata sa jednim određenim brojem ljudi u, u, Srednjoj Bosni i Postavini krenut ćemo i sa osnivanjem og, ogranaka i temeljnih organizacija na tim području. Što je zapravo cilj djelovanja HRS-a? Pa cilj, cilj djelovanja Hrvatske republikanske stranke u cijelom, u, od njenog osnutka je promjena politike politike u Bosni i Hercegovini, odnosno određene promjene, promjene unutar Hrvatskog korpusa, i mijenjanje cijelog tog jednog narativa koji, koji mi živimo već, mogu slobodno reći, možda i od 90. godine. U tom dijelu HRS je od samog svog osnutka ponudio odgovarajuća rješenja, bilo da je to preustre Hrvatskog narodnog sabora i dru sasvim drugačiji način njegovog djelovanja, kao i preustre cijele federacije i kasnije Bosne i Hercegovine. Mi smo to još 2014. godine te dokumente objavili i od svog osnutka ponduli svim našim biračima i političkim partnerima. Bili ste članica Hrvatskog narodnog sabora, izašli ste, ja sam pisao u to vrijeme tekstove da ste pogriješili, da ste trebali ostati i kroz Hrvatski narodni sabor se boriti za njegovu reformaciju, utjecati i na HDZ kroz taj Hrvatski narodni sabor. Ja sam bio stava i dalje sam dijelom tog stava da ne možeš mijenjati nešto ako nisi unutra. Moraš biti unutra pa da bi mijenjao nezadovoljstvo smo HNS-om pa ćemo ga napustiti. A ja sam više e, mišljenja da je trebalo ostati unutra pa ga pokušavati mijenjati iznutra. Ovako se nema nikakve šanse ga promijeniti. Mi nismo napustili pogrešno mm -hmm. ste to int interpretirale. Mi nismo napustili Hrvatski Narodni Sabor, nego smo mi nakon određenih dešavanja i načina rada u tom Hrvatskom Narodnom Saboru zamrznuli svoj status. Ja bih tako rekao. Mi isto smatramo da je ideja Hrvatskog Narodnog Sabora, onako kako je zamišljena još 2001. godine, dobra. Ali jednostavno ona nikada nije razvijana, nije implementirana i na kraju krajeva i ovaj zadnji saziv poslije izbora izbora 2018. poslije, jednostavno su kroz rad Hrvatskog narodnog sabora i kroz kasnije formiranje vlasti prekršene temeljna načela kod imenovanja kod imenovanja kadrova, udržavna tijela, nisu elementarna pravila poštovana. Znači, znači mi, smo, mi smo jednostavno zamrznuli svoj rad, želimo reformu toga, Hrvatskog narodnog sabora želimo dati ideje da se on reformira da postane operativan da jednostavno hrvatski narod kroz neki naš prijedlog može imati jedan mini, mini parlament koji bi se od stotinjak ljudi, recimo zastupnika u županijskim skupštinama i zastupnika u federalnim državnim tijelama iz reda Hrvatskog naroda mogao češće sastajati najmanje jednom u dva mjeseca jer vidite sami ste si docetne sjednice sabora budu teku nekoliko godina da a, puno, tu, puno tu stvari bi trebalo mijenjati u radu Hrvatskog narodnog sabora definitivno opet mislim da je jako dobro da postoji jer dogod postoji ova institucionalna nejednakopravnost Hrvata kao konstitutivnog naroda mislim da nešto takvo mora postojati dok se te neke stvari ne riješe ovaj a kakva je perspektiva da evo odmrznete svoje djelovanje pa mi ćemo vidjeti u narodnom narodnom periodu i mi planiramo sabor naše novi sabor hrvatske republikanske stranke koji se nadam da će se održati nadamo se sada na proljeće gdje ćemo imenovati svoje tijela i mi ćemo na tome je saboru donijeti odluke o daljem nastavku, u, nastavku ili, ili daljem statusu uz, uz Hrvatske republikanske stranke u Hrvatskom narodnom saboru mi smo o, voljni i jako raditi zajedno s svim onim projektima koji su odznačaja za Hrvatski narod sa bilo kojom drugom političkom strankom ili bilo kojom drugom političkom organizacijom ili ustanovom tako da, da, da nemamo da ne, da nemamo nikakvu, nikakvu potrebu da mi bježimo od bilo čega jednostavno mi tražimo rješenje Ova, evidentan je nekakav rast HRS-a kroz godine, kroz zadnjih nekoliko godina, ono kako je se krenulo, jedan vječnik u širokom, pa malo pomalo, malo pomalo, evo sada je stvarno evidentan. E, očekuješ li da zadržite tu neku stopu rasta i na izborima 2022. ako ih bude kako je krenulo sve ovaj sve neizvjesno. Dobro ste rekli. Ako i ponovo ne budu svi bojkotirali, mi očekujemo taj rast. informacije s terena su nam jako dobre i mi ćemo vjerojatno kroz cijelu ovu godinu uspostaviti organizaciju sve do posavine. I mi očekujemo da ćemo biti parlamentarna stranka na nivou federacije posle izbora 2022. godine. Samo još za kraj, e, to sam namjerno ostavio za kraj, jer nisam htio da nam priča ode u tom smjeru kad smo govorili o Mostaru. Ovaj. Želio bih samo još na kraju da se osvrneš na, na ovu nekakvu medijsku hajku koja se digla protiv e, vječnica Čavar i Baralija. Što misliš o svemu ovome što one sada proživljavaju? Jesi li razgovarao s njima umeđu vreme? Naravno, ja sam razgovarao s, s kolegicama i I, i, u toku sjednica i posle sjednica bili smo na kavi i mislim da je to jedno da je to da je, da je to jedno katastrofalno ružno ponašanje dijela medija nazivati nekoga izdajnikom koji je ostao dosljedan u svojim stavovima jednostavno i, i čak dijelovi društva i dijelovi medija navodnih i nevladnih organizacija nisu ustali u obranu ove dvije gospođe koje su jednostavno od početka kampanje je rekla da nikada neće dignuti ruku, bit ničija osamnesta ruka, ako to je konkretno gospođa Čavar izjavila, ja ne vidim koga je ona izdala. Slavene, hvala ti lijepo na gostovanju u podcastu Bura. Hvala i vama. Hvala vama gledatelji što ste bili s nama ovi satak vremena. Ne zaboravite se pretplatiti na YouTube kanal podcasta Bura. Vidimo se uskoro.